Evo, dobrodošli na konferenciju za medije gradske organizacije SDP-a Zagreb. Danas ćemo najaviti neke događaje na predstojećoj sjednici Skupštine grada Zagreba. Prvenstveno se radi o prve dvije točke na Skupštini koje se odnose na rješavanje problema otpada. Dakle, krajnji je čas da mi počnemo, Zagreb da počne gospodariti otpadom, a ne da se osjećamo kao da otpad gospodari nama. Zagrepčani i Zagrepčanke se moraju odgovorno ponašati i gradska vlast mora rješavati problem otpada koji je dugotrajan problem kojem se nije gotovo ništa napravilo i sad se mora krenuti u ozbiljnu akciju. Na gradskoj skupštini biti će prijedlog studije izvedivosti Centra za gospodarenje otpadom. Dakle, Centar za gospodarenje otpadom je nešto što Zagreb mora napraviti. U Centru za gospodarenje otpadom dolazi različite vrste otpada koje se prerađuju i onda se smanjuje količina otpada prema projekcijama u 2028. za Zagreb i Zagrebačku županiju. Proizvede se 300.000 tona otpada, nakon obrade u Centru za gospodarenje otpadom ostaje prema različitim solucijama 80 do gotovo 120.000 tona biogoriva. Dakle, Centar za gospodarenje otpadom jest nešto što se mora napraviti, ali sigurno nije rješenje za otpad. Bez da izgradimo energanu, mi imamo opet problem sličan kao i danas, dakle imamo 80 do 120.000 tona nečega što moramo odložiti ili moramo platiti nekom da to preuzme. A to bi bilo najlošije rješenje da Zagreb plaća nekom da uzme nešto što je gorivo i što se može iskoristiti za proizvodnju topline i vratiti građanima. Dakle, ako Beč ima 4 energane, onda valjda Zagreb mora imati jednu. SDP cijelo vrijeme se zalaže od početka mandata za cjelovito rješenje za gospodarenje otpadom i u ovom procesu sigurno ćemo budno pratiti sve što se događa u gradu, sudjelovati aktivno u gradskoj skupštini i pozornošću našom gurati neke procese da se provedu na vrijeme. To je ozbiljan posao, trajat će nekoliko godina, ali mi u njega svakako moramo krenuti jer bilo kakvo odgađanje samo nikako ništa neće riješiti. Tako da mi ćemo i na sljedećoj sjednici gradskog odbora donijeti našu politiku za gospodarenje otpadom, a sada ćemo na skupštini podržati početak procesa strateške odluke da se krene u izgradnju Centra za gospodarenje otpadom, uz napomenu da ćemo inzistirati da se uz to paralelno mora raditi projektna dokumentacija i graditi energana, gdje će se ovaj proizvedeno gorivo koristiti i vraćati građanima kao energija. Dakle, imat će građani jeftiniju toplinu, imat će građani jeftiniju toplu vodu.